U Skupštinskoj sali u Čačku obeležen je Međunarodni dan civilne zaštite 1. mart. Predstavljeni su rezultati jedinica civilne zaštite, a organizovana je obuka za poverenike i zamenike poverenika u okviru projekta EU za Srbiju otpornu na katastrofe u cilju unapređenja prevencije i reagovanja tokom i nakon katastrofa. Međunarodni dan civilne zaštite obeležava se kako bi se ukazalo na ulogu službi civilne zaštite u slučaju vanrednih situacija, nesreća, katastrofa. Sistem civilne zaštite ne čine samo jedinice, već celokupno društvo. U Čačku su formirana 4 voda jedinica opšte namene civilne zaštite i specijalizovane jedinica za uzbunjivanje. Ja ću vam napomenuti da smo procenom i dalje uočili da jedne od neprihvatljivih rizika na našoj teritoriji jesu upravo poplave, gdje ćemo se najviše bazirati na tome, a nakon toga, uz pomoć naravno svih relevantnih institucija koje će učestvovati u napređenju ovog sistema, vršit ćemo edukaciju kako pripadnika, tako i stanovništva za reagovanje. Jer kao što sam rekao, svi mi smo deo dakle, sistema civilne zaštite, a ne samo lokalna samouprava, već i građani, i udruženja, dakle svi nama mogu pomoći. Ja kažem nama, mislim na celokupnu lokalnu samoupravu i to je se do sad i pokazalo i neću grešiti stvarno dušu da oni su, svi su učestvovali, svi su dali svoj maksimum i veliki doprinos u podizanju nivoa svijesti kod stanovništva, prevashodno, a i u preventivnim merama što se tiče konkretnih primjera na regulaciji pojedinih rečnih tokova, mostova i tako dalje. Oko 73 poverenika i zamenika imalo je priliku da se upozna sa ulogom i značajem civilne zaštite, a prisustvovali su i poverenici iz međuopštinskih organizacija iz Čačka, Gornjeg Milanovca, Lučana i Ivanjice. Podeljeni su i taktički kompleti obuke za osobe sa invaliditetom. Grad Čačak je svakako jedan od svetlih primjera dobrog odnosa i prosto koordinacije svih snaga i subjekata sistema u tom sistemu smanjenja rizika od katastrofa. Lokalna samouprava veoma posvećeno pristupa i zadacima i preduzima preventivne mere koje su potrebne da bi se život i dobrobit građana, privrede i ekonomska aktivnost očuvale usled nepredviđenih i vanrednih događaja. Zamenik gradonačelnika Čačka Vladan Milić ističe da je civilna zaštita izuzetno značajna za opštu bezbednost građana. I civilna zaštita koja nije sama po sebi autonomna, zajedno sa svim ostalim službama brine o bezbednosti građana grada Čačka, a gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom Milom Todorovićem će finansijski pomagati i unapređivati rad civilne zaštite. Na redovnoj sednici štaba za vanredne situacije usvojen je godišnji izveštaj o radu gradskog štaba za vanredne situacije na teritoriji grada Čačka za 2023. godinu. Razmatrano je stanje postojećih klizišta odrone, erozije na teritoriji grada i planiranje preventivnih mera u tekućoj godini. Razmatran je izveštaj o stanju i spremnosti brana na teritoriji grada koji su poverene na upravljanje javnom komunalnom preduzeću Vodovod Čačak i Sportskom centru Mladost.